Nakon prve sedmice u Bosni i Hercegovini, nova američka ambasadorica je objavila svoj prvi komentar na blogu u kojem je iznijela svoje prve dojmove, ali i izrazila prioritete. Imam osjećaj kao da sam došla u pravi trenutak. Formiraju se nove vlasti, a naši evropski partneri još jednom pokazuju posvećenost da Bosnu i Hercegovinu približe članstvu u Evropsku uniju. Pred nama je godina puna izazova i puno posla treba uraditi. Ja ću se fokusirati na saradnju sa svima vama i sa našim međunarodnim partnerima, kako bi ova zemlja postala u potpunosti funkcionalno i demokratsko društvo odgovorno građanima. Ja želim raditi sa svojim timom iz ambasade da nađemo načina kako bismo pomogli ovoj zemlji da iz faze stabilnosti pređe u fazu prosperiteta. Neću se ustručavati da tražim od političkih lidera da ispune obećanja koja daju euroatlantskim institucijama i, što je još važnije, obećanja koja su dali svojim građanima u vrijeme izbora. Povodom obilježavanja američkog državnog praznika Dana Martina Luthera Kinga mlađeg, koji se u SAD-u obilježava kao Dan volonterizma, ambasadorica je posjetila dom za starija lica i njegovim korisnicima podijelila hranu. U ovoj akciji su učestvovali i volonteri. Apelujemo na sve građane Bosne i Hercegovine da prihvate ovaj izazov i pruže ruku pomoći i da volonterski rade u svojim zajednicama. Ovo radimo jer vjerujemo da takav građanski aktivizam postavlja temelje saradnje i pomirenja kroz rad koji koristi svim građanima ove ponosne zemlje. Ambasadorica je u obraćanju istakla da je zabrinuta zbog novih poplava, te dodala da je osoblje ambasade u kontaktu sa BiH vlastima i da pažljivo prati situaciju. Znamo da su poplave prošle godine bile veliki problem, nadamo se da se to više neće ponoviti, jako smo zabrinuti zbog toga. Naravno, moje osoblje je u kontaktu sa vlastima da bi se znalo kako se situacija odvija. Ove godine se obilježava 20. godišnjica uspostave mira u našoj državi, te je ambasadorica apelirala na građane da budu aktivno angažirani u pomaganju svojih zajednica. Također, na svom blogu je istakla da se poslovna i investiciona klima mora poboljšati kako bi se ljudi zaposlili. Da bi se to desilo, pojedinci i institucije u Bosni i Hercegovini se moraju ozbiljno pozabaviti korupcijom, kao i politikom koja korupciju tolerira, te pravnim sistemom koji okreće glavu od korupcije, istakla je Kormak.